Napredovanje Ukrajine u oblasti Harkova bilo je veoma oštro i brzo. Ruska vojska raspoređuje teške sisteme bacača plamena TOS-1A Solcepek u pravcu Harkova, a na tom području vode se intenzivne borbe sa ukrajinskim trupama koje su 7. septembra krenule u kontraofanzivu, javlja RIA Novosti. TOS-1A su dizajnirani da uništavaju ljudstvo, opremu i utvrđenja termobaričkom municijom kalibra 220 mm, od koje se ne možete sakriti uzemunicama, napominje ruska agencija. Ministarstvo odbrane prethodno je objavilo snimke prebacivanja trupa i opreme, odnosno višecenih raketnih sistema Uragan, vojnih kamiona Kamaz, artiljerijskih oruđa Msta i borbenih vozila Pešadije. Ruski administrator Harkova Vitali Gančev priznao je ranije danas da je napredovanje Ukrajine u oblasti Harkova bilo veoma oštro i brzo i da su ukrajinske snage ponovo zauzele brojna naselja.